Otvaram prvi sabor Bošnjačkog pokreta. Zahvaljujem svim prisutnim, posebno onim koji su iz Sandžaka, iz Luksemburga, iz Engleske, iz Njemačke, iz mnogih dijelova Bosne i Hercegovine, prevalili dosta zahtjevan put i došli da prisustvuju ovom zasjedanju Sabora Bošnjačkog pokreta. Danas obilježavamo i 25 godina od prijema Bosne i Hercegovine u Ujedinjene nacije. Bosna i Hercegovina je primljena u Ujedinjene nacije sa Ustavom Republike Bosne i Hercegovine, bez unutrašnjih podjela i tada je priznata kao država od ogromnog broja i velike većine država u svijetu, ali Ujedinjene nacije nisu ispoštovale obavezu da tu državu zaštite od agresije, velikosrpske i velikohrvatske politike i pokušaja da se ta država uništi, podijeli. Čak Ujedinjene nacije su proglasile embargo onemogućujući pripadnicima naše armije, naših branilaca, patriota, da se snabdijevaju oružjem. Mnogi su pali, izgubili živote za Bosnu i Hercegovinu i ja molim da fatihom i minutom šutnje ovom prigodom odamo počast svim poginulim. Neka im je rahmet i vječna slava. Njihova žrtva nas obavezuju da se uvijek sjećamo ovog dana, jer ovaj dan svakako predstavlja jedan od najznačajnijih dana u hiljadugodišnjoj historiji države zemlje Bosne. Zemlje koja je uvijek, kao rijetko koja država ili zemlja u svijetu, imala granice između Drine i Une, između Save i Jadrana. Prisjetimo se, a tu ima živi sudionika i političkih i vojnih događaja iz tog perioda, da smo se platformom proširenog predsjedništva u funkciji Skupštine obavezali da ćemo braniti tu i takvu državu i da ćemo se boriti za njenu cjelovitost, suverenitet, jednakopravnost građana na svakom pedlju te zemlje. To ističe sa potrebom da kažem da od mnogih mirovnih sporazuma koji su nuđeni, potpisani Dejtonski mirovni sporazum, koji u principu je suprotstavljen duhu, stavovima i suštini Ustava Republike Bosne i Hercegovine koji je tada bio na snazi i koji je bio izraz volje građana koji su se za takav ustav i za takvu suverenu i nezavisnu državu opredijelili. Više od činjenice da taj Dejtonski sporazum nije imao, potpisivanje tog Dejtonskog sporazuma nije imao legitimitet u Ustavu za potpisivanje, danas je važno istaći činjenicu da taj Dejtonski mirovni sporazum se ne provodi. Danas bošnjački narod kao većinski narod ove države na više od 2/3 teritorije svoje matične Bosne i Hercegovine ima situaciju da se osporava pravo na jezik, kulturu, historiju, tradiciju. U Republici Srpskoj, manjem entitetu nastalom genocidom, mi imamo otvorenu politiku srbizacije, nasilne pravoslavizacije, a i drastične diskriminacije cjelokupnog nesrpskog stanovništva, pri čemu se ta Karadžićeva Republika Srpska, koju treba razlikovati od one koja je potpisana u Dejtonu, danas
može tretirati kao prostor na kome se politika genocida nikada nije ni zaustavila. Ona kontinuirano traje, o tome svjedoče svakodnevno vijesti iz tog dijela Bosne i Hercegovine. Drugi razlog zbog kojih smo se mi danas okupili jeste da u situaciji opšte konfuzije unutar politike bošnjačkog naroda, lažnih i isforsiranih, društveno neopravdanih podjela na takozvanu ljevicu, desnicu, centar, naš narod nema formulisane strateške ciljeve niti politiku ka kojim bi se kretao, za koje bi se borio. Mi imamo jako prisutan, veoma prisutan podanički mentalitet u funkcionisanju predstavnika našeg naroda, koji vrlo često djeluju i protiv strateških i najvažnijih, najbitnijih interesa naroda iz kojeg su izabrani i naroda za koji bi trebali predstavljati, a više od svega države koji bi trebali čuvati i voditi ka boljoj budućnosti. Naša država Bosna i Hercegovina ima 1000 mahana, ali ona je naša. Ona ne pripada ni jednom od ovih aktuelnih funkcionera, ni jednom od člana predsjedništva. Ona je nešto što moramo ostaviti budućim pokoljenjima. A mi kao generacija Bošnjaka, Bošnjakinja, moramo preuzeti obavezu da ćemo učiniti sve da makar buduće generacije Bošnjaka mogu provesti normalan životni vijek bez novih genocida, pogroma i zločina. Prisjetimo se historija naših familija. Oni se mjere mučkim ubistvima, logorima, patnjama, protjerivanjima svakih 50 godina. Zbog toga smo mi ovaj sabor sazvali. On ima krupnu zadaću i logično je da on danas nije masovan. U historiji društvenih procesa nikada historijski važne procese nisu pokretale mase, nego pojedinci i grupe. Ja sam ponosan što vidim ljude iz svih struktura bošnjačkog naroda koji su se danas okupili ovdje na ovom skupu. Mi živimo u vremenu koji će proći. Možda više nikada mi nećemo imati šansu da učinimo za svoj narod, za svoju državu ono što možemo sada činiti. Ja sam čvrsto vjerovao da se djelovanjem kroz jačanje identiteta, afirmaciji kulture, jezika, historije, može utjecati na političke elite da se oni poprave, da djeluju u funkciji naroda. Ne, oni su gluhi za takve zahtjeve. Odgovorno tvrdim da je danas situacija s aspekta svijesti nacionalne o identitetu, o patriotizmu, o državi Bosni i Hercegovini, više izražena među narodom koji je ponižen ekonomski i socijalno nego među tim elitama i zbog toga mora doći do promjena. Mi danas imamo posebnu čast da će program nove bošnjačke politike, prijedlog nove bošnjačke politike predstaviti uvaženi profesor doktor Muhamed Filipović, ja ću usuditi reći najznačajniji živući bošnjački naučnik intelektualac, i predstavit će ciljeve
koji nisu ciljevi za naredne izbore, koji nisu ciljevi za osvajanje vlasti u jednom, dva, tri kantona, nego ciljevi za koje se trebamo i moramo angažovati za svakog Bošnjaka, za svakog Bosanca, za svakog pripadnika i građanina Bosne i Hercegovine, bez obzira na nacionalnu vjersku pripadnost na svakom pedlju naše zemlje. Ovo nije program koji je zamišljen za Sarajevsku čaršiju. Ovo je program i za one Bošnjake koji u Nevesinskom polju spavaju svaku noć samo sa jednom željom, molbom, dragom Allahu, Bogu, uoči spavanja, a to je da te nametnute diktatom, najvećim ratnim zločinima na tlu Evrope posle Drugog svjetskog rata, prisilne tvorevine budu eliminisane. Nama nije ideja dominacija bošnjačkog naroda. Nama je ideja normalna država Bosna i Hercegovina. Mi nismo alternativa ni jednoj od postojećih takozvani velikih političkih stranaka. Mi smo za Bosnu i Hercegovinu, za onaj elan, energiju, ideje s kojima su Bošnjaci uvijek kretali, pokretali se, u pokret ulazili kada je bilo najpotrebnije. Od onog koji je vodio Husein Kapetan Gredašević 1830. do onog koji je Mehmet Spaho artikulisao 1919. pa do posljednjeg pokreta kojim smo svi težili i borili se za nezavisnost države Bosne i Hercegovine, a uglavnom se artikulisao kroz pokret koji je uz sve kontroverze vodio rahmetli Alija Izetbegović. Uz sve greške koje su napravljene ovim pokretima, mi nemamo namjeru okretati se prošlosti. Imamo namjeru skupiti patriote, skupiti ljude koji vole ovu Bosnu i Hercegovinu i ostvariti jedan cilj, bez koje nema budućnosti. Da zemlju, gradove, opštine vode ljudi koji vole državu Bosnu i koji vole svoj narod. Ovi ne vole svoj narod. Ovi preziru svoj narod. To se vide po njihovim pogledima, po odnosu, po tome što rade i po tome što su radili. Zato je naš treći cilj da pokrenemo narod. Ne, ni za kakvo liderstvo. Mi ne zagovaramo nikakvo jedinstvo oko neke ličnosti. Mi zagovaramo jedinstvo oko nove bošnjačke politike, oko strateških ciljeva koji će nam obezbijediti da vaša, moja djeca, vaši unuci budu generacije, pa i prve generacije koje će preživjeti normalan životni vijek bez genocida i pogroma. Za taj cilj se vrijedi boriti. Hvala vam na prisustvu. Pozivam vas da bi ubrzali i suštinu ovog rada ostvarili više kroz ono što je suština, a to je razgovor oko dokumenta koji ste dobili mailom pa ste dobili u fascikli, da prihvatimo poslovnik o radu koji definiše i statut, koji definiše koliko ćemo diskutovati, kako se rukovodi ovim saborom, pa bi vas molio za aklamacijom, da, odnosno znakovima prihvatanja, prihvatimo to. Predlažem stoga, dakle, nakon usvajanja poslovnika i statuta, da daljim radom rukovodi radno predsjedništvo u sastavu mladih ljudi koje sam ja upoznao kao ljude koji nemaju podanički mentalitet kao neke starije generacije. Mladi ljudi među kojima ima i oni
koji su u utrobi svoje majke ostali bez oca. Mladih ljudi koji su svjesni šta znači biti Bošnjak, šta znači imati domovinu Bosnu. Pozivam Adnana Bajrića, pardon, trebate odobriti to, Adnana Bajrića, Aidu Ćatić, Adnu Tatarevića, Zemiru Čehić, Admira Dugaliju i Nihada Aličkovića da uđu u predsjedništvo ukoliko vi prihvatate takav sastav radnog predsjedništva. Hvala vam. Predlažem da daljim skupom predsjedava Adnan Bajrić iz Stijena kod Bajrića, sve nedaleko od Cazina. Bujru, molim vas da zauzmete svoje mjesto.